Na profesionalna pozorišta iz Srpske prestolnice, poznata imena sa muzičke scene, likovne umetnike sa svetskim nagradama, publika u Staropazovačkoj opštini koja prati kulturne događaje uveliko je navikla. Slično očekuje i u narednom periodu, a tu su i neki predlozi. Što god se najavi, što dolazi, ja idem da posetim to. Pozvati nekog poznatog pevača, glumca, da održi neku tribinu, predavanje ili bilo što da se skupi novac, čisto da ulažemo u ljude, u građane, u decu, u zdravlju, u kvalitet života, mi za to najbitnije. Predstava malo ima, a to bi trebalo da bude. Prateći trendove na kulturnim scenama u Centru za kulturu Stara Pazova i za ovu godinu, najavljuju programe za svačiji ukus i sve generacije. Nastavljamo sa dovođenjem profesionalnih pozorišta, kao što smo i navike našu publiku, bar jednom mesečno da imaju priliku da pogledaju jednu dobru pozorišnu predstavu. Naravno i sve ove amaterske predstave koje se isto mahom pojavljuju jednom u mesecu, zavisi od produkcije na našem, što kažem, na našem lokalnom terenu. Neće izostati redovne izložbe u galeriji Mira Brtka, također u holu pozorišta, kao i niz koncerata. Centar za kulturu će nastaviti da podržava amatere u svim oblastima stvaralaštva, ali i projekat koncerata klasične muzike sa Ljubinkom Lazićem uz predstavljanje najrazličitijih muzičkih instrumenata. Također sprema prijatna iznenađenja. Planiramo koncert Vojnog orkestra Binički, to je nešto onako novo, i u pregovorima smo sa Filharmonijom, očekujemo možda jedan koncert, evo da stavimo, kažem, možda, mi smo ga stavili u plan, to sve zavisi naravno od njihovih obaveza, jedan veliki koncert Beogradske filharmonije na otvorenom. U januaru radi samo bioskop, tako da će već 15. u Staroj Pazovi biti prikazani filmovi Snežna kraljica i Kralj lopova, sutradan isti u Novoj Pazovi. Od 22. januara u najavi su projekcije filma Taxi Blues, a 1. februara stiže u Staru Pazovu državni posao.